Planom upisa za narednu školsku godinu, tehnička škola u Prijepolju kroz model dualnog obrazovanja upisaće jedno trogodišnje odeljenje smera modni krojač. Tim povodom predstavnici klastera tekstilaca, zatim firme Trendtext kao inicijator uvođenja dualnog obrazovanja i predstavnici lokalne samouprave koji su podržali ovaj projekat, počeli su sa promocijom ovog smera u prijepoljskim osnovnim školama. Cilj im je da animiraju što veći broj učenika da se nakon završetka osmogodišnjeg školovanja opredele upravo za upis smera modnog krojača. Inicijativa koja je pokrenuta prošle godine u oktobru mesecu kompanija Trendtext i klaster tekstilaca Prijepolja za uvođenje novog inovativnog modela obrazovanja, to jeste dualnog obrazovanja. Prošli smo niz koraka i sad smo došli da planom upisa u narednu godinu imamo modnog krojača treći stepen po dualnom obrazovanju. Odradili smo sve neophodne korake i sad smo krenuli u promociju dualnog obrazovanja, odnosno modnog krojača treći stepen po osnovnim školama u opštini Prijepolje. Također nastavljamo u opštini Priboj i u opštini Nova Varoš, gde su poslodavci iskazali potrebe za takvim kadrovima. Što se tiče promocije, mi smo odradili flajere u kojima smo objasnili učenicima i naravno njihovim roditeljima šta je to zbog čega oni trebaju da upišu treći stepen modnog krojač po novom inovativnom modelu obrazovanja. Svim učenicima koji budu upisali modnog krojača treći stepen omogućit ćemo besplatan prevoz od svojih domova do škola, zatim imat će topli obrok, imat će određeni učenički dinar i svi oni koji pokažu interesovanje moći će da nastave školovanje na četvrtom stepenu, a također i da upišu fakultete. Ono što je vrlo važno da napomenem, to je da svim učenicima kad završe nudimo siguran posao u našim proizvodnim poslovima. Naša opština pokušava sada da uz podršku privrednika, tehničke škole i u našoj opštini zaživi sistem dualnog obrazovanja vezano za tekstilne smerove. Konkretno modni krojač, trogodišnje zanimanje, tako da prema planu upisa očekujemo da ćemo uz naravno dobru organizaciju i dobar marketing svih partnera u ovom projektu, znači od lokalne samouprave, klastera tekstilaca, odnosno podrške privrednika, tehničke škole, ministarstva prosvete, privredne komore, da će ovaj projekat zaživeti i u našoj opštini. Sam sistem dualnog obrazovanja je od izuzetnog značaja, jer pri završetku školovanja dobijate kompletan kadar koji automatski može da uđe u proizvodne pogone, za razliku od nekih prethodnih vremena kada imate praksu, teoriju, ali nemate praksu i onda morate dalje dodatno da obučavate nekog koga zaposlite i ko dolazi u vaš proizvodni sistem.